Profesori gimnazije Pirot koji čine tim za bilingvalnu nastavu ponovo će u Francuskoj usavršavati i unapređivati svoja znanja. U periodu od 3. do 17. jula šestoro profesora boraviti u Višiju i nastavljamo tu tradiciju. Nadamo se da će se naredne godine stvoriti uslovi, da kažemo onako u svetskim razmerama, geopolitički uslovi, kako se to kaže, da mogu i deca da otputuju u Francusku na onu uobičajenu razmenu. I učenici gimnazije putuju u inostranstvo. Na poziv saradnika iz Francuske učestvovaće na međunarodnom kampu. Jedan poziv koji je grad u Pirotu uputio Clermont-Ferrand kao vodeći u mreži Mišelinovih gradova i koji želi da 10 naših učenika, koji su učenici bilingvalnog odeljenja 2005. i 2006. godište, da ih ugosti i da im organizuje jedan internacionalni kamp na Atlantskom okeanu u letovalištu Kernetra. Troškove putovanja do Francuske plaća i pokriva naš grad, a sve troškove tamo, boravak dece u tom letovalištu, plaća grad Clermont-Ferrand. U tom internacionalnom kampu učestvovaće i učenici iz Nemačke, Mađarske i drugih država i eto, lepe prilike da se deca upoznaju, druže. Gimnazija Pirot sarađuje ne samo sa partnerima iz Francuske, već i sa obrazovnim ustanovama iz Rusije, Bugarske, Rumunije, Severne Makedonije i drugih zemalja.